Poslanica Filipljanima, treća glava. Upozorenje protiv judaista. Uostalom, braćo moja, radujte se u Gospodu. Meni nije dosadno da vam isto pišem, a vama je to na sigurnost. Čuvajte se pasa, čuvajte se zlih radnika, čuvajte se sakaćenja. Mi smo, naime, obrezanje, mi koji Duhom Božjim služimo, Hristom Isusom se hvalimo i ne uzdamo se u telo, iako i ja mogu da se uzdam u telo. Ako ko drugi misli da se može uzdati u telo, i ja još više. Obrezan sam osmoga dana, od roda sam Izrailjeva, od Venijaminovog plemena, Jevrejin od Jevreja, po zakonu Farizej, po revnosti gonitelj crkve, po zakonskoj pravednosti bio sam bez mane. Ali što mi je nekad bilo dobitak, to sam radi Hrista smatrao za štetu. Ja, u stvari, i sada sve smatram za štetu prema prevaženom poznanju Hrista Isusa, Gospoda svoga, zbog koga sam sve izgubio i sve smatram za smeće da bi Hrista dobio i našao se u njemu, nemajući svoje pravednosti koja potiče od zakona, nego pravednost do koje se dolazi verom u Hrista, pravednost od Boga na osnovu vere, da poznam njega i silu njegova vaskrsenja i učešće u njegovim stradanjima, saobražavajući se njegovoj smrti, ne bih li kako dostigao vaskrsenje iz mrtvih. Ne kao da sam već uhvatio ili da sam već došao do savršenstva, nego nastojim, ne bih li uhvatio, pošto i mene Hristos uhvatio. Braćo, ja još ne mislim da sam uhvatio, ali jedno stoji. Zaboravljam što je za mnom, a pružam se za onim što je preda mnom. Trčim prema cilju za nagradom na koju nas Bog u Hristu Isusu gore poziva. Koji smo, dakle, savršeni, mislimo ovo. Ako i nešto drugačije mislite, Bog će vam i to otkriti. Samo što smo dostigli, toga se držimo. Ugledajte se na mene, braćo, i gledajte na one koji žive onako kako i vi imate primjer u nama. Jer mnogi, o kojima sam vam više puta govorio, a sada i plačući govorim, žive kao neprijatelji Hristova krsta, njihov kraj je propast, trbuh je njihov bog, a slava im je u sramoti, oni misle samo na zemaljsko. Naše carstvo je, međutim, na nebesima, odakle i spasitelja očekujemo Gospoda Isusa Hrista, koji će preobraziti naše poniženo telo, da bude saobrazno njegovom slavnom telu, svojom silom, kojom može sve da pokori sebi.